Iranski predsjednik Mohsen Mansuri potvrdio je izveštaj o smrti predsjednika Ebrahima Raisija i njegove delegacije u padu helikoptera u nedjelju, a povodom toga suglasio i ministar spoljnih poslova Ruske federacije Sergej Lavrov. Uvek ćemo pamtiti ove istaknute političke ličnosti kao istinske patriote Islamske republike, koji su čvrsto branili interese svoje države i dali svoje živote u nesebičnoj službi svojoj domovini, rekao je Lavrov i dodao. Uloga predsjednika Raisija i iranskog ministra spoljnih poslova Hoseina Amira Abdollahiana u jačanju saradnje između Rusije i Irana bila je neprocenjiva. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.